Pirotski radikali zalagaće se, kako kažu, u narednom periodu za razvoj stočarstva i turizma na Staroj planini. Srpska radikalna stranka smatra da na teritoriji Pirotskog okruga poljoprivredna proizvodnja je jedna od najvećih šansa za ekonomski razvoj. Mladi bi se vratili na selo i razvijali svoju proizvodnju. Poljoprivreda u ovim regionima ima potencijal za razvoj organske proizvodnje. Na Staroj planini stočarstvo je jako važno da se razvija i povećava. Tako bi se i turizam razvijao i privukao što veći broj turista jer imamo bogatu prirodu i prelepa sela. Pomoć bi dobili od lokalnog budžeta kao i Republike. Obrazovni sistem u Srbiji nije na zavidnom nivou, kaže Radmila Anđelković, odbornički kandidat Srpske radikalne stranke u Pirotu. U poslednjih 20 godina Republika Srbija ima veoma loše, odnosno negativno iskustvo u vezi sa reformom obrazovnog sistema. Mi smatramo da obrazovnom sistemu u Srbiji treba vratiti nacionalni duh. Bolonski sistem studiranja je otvorio vrata i prostora za razne zloupotrebe, odnosno kupovinu diploma i akademskih zvanja u Srbiji. Obrazovanje jeste stub koji kao takav mora baš bukvalno tako i da se tretira. Pirotski radikali zalagaće se i da sva deca dobiju besplatne udžbenike, da vrtići i predškolske ustanove budu besplatni za svu decu, kao i za stvaranje boljih uslova da mladi ostanu u Pirotu otvaranjem univerziteta.